Imam Hakim je zabilježio svome Mustedreku i također imam El Bejheqi sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kadija biva u Allahovoj zaštiti. Allah je uz kadiju koji ne čini nepravdu, koji pravedno sudi. A kada presudi krivo, kada bude nepravedan, onda ga prepusti šeitan. Elzemehu šeitan. Učini da šeitan bude uz njega njegov prijatelj. Stan. Kako je Allah uz tebe uvijek kada si dobar i pravedan, pa ti prekršiš taj ugovor koga si Allahu dao kada si još rekao davno, kalu bela, e onda si postao plijen šeitana i onda imaš šeitana koji je stalno uz čovjeka. Pa je puka nepravda od strane kadije, vodi ga do toga da bude, znači da ima šeitana pored sebe koji će ga stalno, znači, ometati. I što je čovjek iskreniji, putevi džinima i šeitanima do njega su manji i oni su tješnji, ograničeni i ne može tako prići. Imam Ibnul Džauzije zabilježio u svome dijelu Telbisu i Blis, spominje od Hasan al-Basrija da je rekao: čuo je jedan pobožnjak za jedno drvo koje ljudi obožavaju mimo Allaha za ođel. Pa je uzeo sjekiru na leđa i krenuo da posječe to drvo. Pa ga je sreo uz put šeitan. Šeitan ga je sreo u ljudskom obliku. Jer šeitan imaju, znači, tu mogućnost da se pretvara ljudski oblik. Pa mu je rekao, kaže: kuda ideš? Kaže: idem da posječem to i to drvo. Kaže: ljudi ga obožavaju mimo Allaha. Kaže: pa imaš ti, kaže, nisi ga ti obožavao. Što ti moraš da brineš? Ne obožavaš ti to drvo, a imaš, kaže, ti puno prečeg posla i pametnijeg posla gdje možeš velike nagrade zaraditi. Što ti moraš ići tamo oko nekog drveta, zahmetice i tako dalje? Kaže: ne, kaže, to ja moram posjeći, to se ne može obožavati mimo Allaha i tako. Kaže: slušaj me, da ja i ti, kaže, napravimo jedan dogovor. Ostavi ti, kaže, ljude neko oni rade što žele. Ti, kaže, budi dobar kod Boga, to je najbitnije. A njih pusti. A ja ću, kaže, tebi za uzrat dati, kaže, svaki dan ćeš naći kod jastuka 2 dinara. Ovaj kontar razmišlja 2 dinara, 20 dirhema. Lijepa svota, to je lijep džeparac. Kaže: dobro, može. Vrati se nazad kući. I nađe ujutro, stvarno 2 dinara. Sutradan ustao, ujutro nema 2 dinara. Sjekiru na leđa i prema drvetu. Usput ga sretne šeitan. Ko si, kaže, krenuo? Kaže: krenuo sam da posjećujem drvo, biva obožavano mimo Allaha, za uđeli tako. Kaže: a nisi ti taj koji obožava, što ljudi obožavaju? Šta ti imaš s otim? Kaže: ne, moram ga posjeći. Kaže: nećeš posjeći ga. Hoću, nećeš, pa ga šeitan uhvati i otrese ga od zemlju. Kaže: nećeš posjeći. Pa mu kaže: a juče, šta je bilo juče? Juče me nisi mogao tako zaustaviti da me otreseš o zemlju. Kaže: jučer si krenuo, bio si srdit radi Allaha da posiječeš drvo. Pa ja, kaže, nisam imao moć protiv tebe. A danas, kaže, srdit zato što nemaš 2 dinara. Nisi dobio 2 dinara, pa tvoj nijet nije čist, kaže, pa ja imam snagu protiv tebe. Pa je čovjek što je bliži svome gospodaru iskreniji, utoliko je prilaz, znači, šeitanima, njemu, znači, tješnji. I stoga čovjek, čak sam u ovoj predaji da ga je šeitan davio, pa to da ga ubio. A prvi dan je morao ga potkupiti, morao mu je platiti. Morao se zahmetiti, džeparac mu dati, jel tako, da to ne učini. A drugi dan ga je već mogao daviti. Samo što je prvi dan radi Allaha radio, a drugi dan radi toga što nije dobio šta? Ono što mu je obećano. I čovjek može, ovisno o svome imanu, imati, znači, ovu zaštitu kod svoga gospodara. Omer radi Allahu ta'ala anhu, došlo je kod imama Tirmizije u Sunenu, u vjerodostojnom predanju, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: inne šeitane le je hafu minke ja Omer. Kaže: o Omere, kaže, šeitan se tebe boji.
O Omere, šeitan se tebe boji. I došlo je kod Tirmizije u Sunenu da je poslanik s.a.v. rekao, ja, kaže, vidim džinske i ljudske šeitane, kaže, kako bježe od Omera. Ja vidim džinske i ljudske šeitane, kaže, kako bježe od Omera. Zbog Omera, je li tako? I zato što je Omer u jednu ruku probio pravilnik koji se tiče ljudi kada je u pitanju njegova snaga, kada je u pitanju ovaj njegov hejbet koji imao kod ljudi i čak toliko da su ga se znači i džini šta plašili, šeitani da su bježali od njega. Od Buhari ima predanje od Sada ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, o Omere, nije te sreo, ma lekijake šeitanun saliken feđen illa seleke feđen gajre feđik. Ma lekijake šeitan. Nije te sreo šeitan da ideš jednim putem, a kaže da nije promijenio put i odabrao put mimo tvoga puta. Ne može s tobom biti na istom putu, a kamoli da može biti uz tebe, a kamoli da tebe može došaptavati i da tebe može, šta? Uznemiravati, ali to je Omer. A nije daleko da svi oni koji se ugledaju na Omera i koji vole Omera, da šeitani, znači da ih se plaše i da bježe i da bježe od njih. Allahu, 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 Allahu.